Đaci Prve Kragujevačke gimnazije osmislili su revolucionarni izum, pametnu košnicu, odnosno način kako da pčelari pomoću računara komuniciraju sa pčelama u košnicama, a da ne moraju lično da ih obilaze. Zvuk, slika, podaci o temperaturi i vlažnosti vazduha iz košnice uz pomoć specijalnog rama stižu na pčelarevu web adresu. Na nacionalnom takmičenju najboljih đačkih kompanija koje je podržala vlada Srbije, a organizovao USAID, prvo mesto su zauzeli upravo gimnazijalci iz Kragujevca. Oni će sa svojim projektom Pametne košnice predstavljati Srbiju na međunarodnom takmičenju koje će se održati u Briselu od 11. do 13. juna. Inače, đaci iz Kragujevca su na ovom takmičenju bili ne samo najbolji, već i najmlađi, a pohađaju specijalni informatički smer.